السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Prvi ashab koji je učestvovao na Bedru i kojeg ću spomenuti danas je Hazreti Ubejd bin Ebu Ensarija bin Musi ibn Hišam. Prenosi da je on iz Aus plemena koje je bilo ogranak od Benu Umeja. Hazreti Ubejd je učestvovao u bitkama na Bedru, Uhudu, Hendeku i u svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nema drugih detalja u vezi njega. Sljedeći ashab kojeg ću spomenuti je Hazreti Abdullah bin Numan bin Baldina. Njegov djed od oca se zvao Baldina ili Balzima. On je bio iz ensarskog plemena Benu Kunas koji je ogranak od Hazrađ plemena. Njegov rođak je bio Abu Kutada sa očeve strane. On je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu. Sljedeći ashab je Hazreti Abdullah bin Umeir. On je pripadao Benu Džedara plemenu. Učestvovao je u bitci na Bedru. U jednom hadisu se prenosi da njegov otac se nije zvao Umeir, već Ubejd. Neki hadisi kažu da je njegov djed s očeve strane se zvao Ali, dok u drugom hadisu stoji da se zvao Haris. Ibn Hišam govori da je on iz plemena Benu Hišara, dok Ibn Isak kaže da je bio iz plemena Benu Harsa. Oba dvojica ovih ljudi koje sam spomenuo su historičari. Sljedeći ashab je Amr bin Haris. On je bio iz Benu Haris plemena. Neki su zapisali njegovo ime Amr, dok drugi prenose da je on bio Amir. Njegova titula je bila Abu Nafil. Hazreti Amr je primio islam u ranim danima u Mekki. Učestvovao je u drugoj selidbi u Abesiniju i također je učestvovao u bitci na Bedru. Sljedeći ashab je Abdullah bin Kaf. On je bio iz Benu Mazal plemena. Njegov otac se zvao Kab bin Amr, majka mu se zvala Ruba bint Abdullah. On je imao sina po imenu Kab od supruge Zubejda bint Aus. Učestvovao je u bitci na Bedru. U toku bitke na Bedru časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio da nadgleda ratni plijen. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem i u drugim borbama mu je davao ovu dužnost da nadgleda ratni plijen.
Učestvovao je u bitci na Bedru, Uhudu, Hendeku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je preminuo u Medini u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu u 33. godini poslije hidžre. Njegovu dženazu je klanjao Hazreti Osman radijallahu anhu. On je imao titulu Ebu Jahja. Sljedeći ashab je Abdullah bin Kejs. On je pripadao Benu Nadžar plemenu. Njegov djed s očeve strane prema historičarima se zvao Alid. Također u Tabkatul Kubra njegovo ime je spomenuto kao Halid. Njegov sin se zvao Abdurrahman i kćerka Umeira. Njihova majka se zvala Suad bint Kejs. Također je imao još jednu kćerku Umi Al. Učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu. Abdullah bin Muhammed bin Ensarija prenosi da je on postao šehid na Uhudu, dok prema drugim hadisima oni prenose da on nije poginuo na Uhudu i da je učestvovao uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim ostalim borbama i ekspedicijama. Azur kaže, nekad ima različitih detalja u vezi iste osobe, historijski i u hadisima. Zbog toga ja spominjem sve njih. Sljedeći ashab je Selima bin Aslam. On je pripadao Benu Harsa plemenu. Njegov otac se zvao Aslam. U jednom hadisu se prenosi da je njegov djed se zvao Raiš, dok u drugom Idris. Njegova titula je bila Ebu Sad. On je bio sin od Sad binti Rafta. Učestvovao je na Bedru, Uhudu, Hendeku i u svim ostalim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U bitci na Bedru zarobio je Said bin Ubejd i Numan bin Amr. Hazreti Salma bin Aslam je učestvovao u bitci Džišr u vrijeme halife Omera radijallahu anhu i rečeno je da je tu postao šehid. Ta bitka je bila na rijeci Eufrat. Detalje o ovoj borbi sam već spomenuo. To je bila velika borba između muslimana i Irančana ili Perzije. Borba se zvala Džišr radi mosta koji je prelazio rijeku. Preko tog mosta muslimani su prešli. Tad su i slonovi bili korišteni sa strane Perzijaca u borbi. U svakom slučaju oba dvije strane su doživjele velike gubitke, ali posebno muslimani. Azur kaže, postoji različito mišljenje u vezi njegove smrti i koliko je godina imao. Neki kažu 41 godinu kad je postao šehid, dok neki govore drugačije. Sirat Harabija, koja je poznata knjiga u vezi biografija o bitci na Bedru, spomenuto je kao dokaz istinitosti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili kao neko čudo u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da mač od Hazreti Selima se slomio i tad mu je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao granu od drveta ili neki predmet da bori sa njom.
kad mu je to časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao, taj predmet je postao kao mač koji je on uvijek držao kod sebe. Prema Šera Zurkaniju i Dilaja Napuvat, na dan Bedra Hazreti Selma bin Aslan je slomio svoj mač i ostao je bez išta u rukama, nije imao nikakvo drugo oružje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao neki predmet da se bori sa tim. To se pretvorilo u uspješan mač koji je on čuvao sa sobom do bitke na Džišer. Hazur kaže, njemu je bio dat neki štap, ali se pretvorio u mač. Prenosi se da je zastavu nosio Hazreti Zeid, a zastava Ensarija je bila Uzbad bin Ubada. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Selima bin Aslam kao vođu 200 ljudi. Muslimanska armija je tad imala različite bataljone i on je predvodio jedan bataljon koji je imao 200 boraca. Zeid bin Harisa je predvodio 300 ljudi, imali su dužnost da se brinu o čuvanju Medine. Oni su išli naokolo i glasno su govorili Allahu ekber, Allahu ekber. Razlog ovome je bio jer je postojala mogućnost da će ih neko da napadne sa neke strane. I zbog toga su oni to radili. Također u to vrijeme je pokušan atentat nad časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. U vezi ovoga Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše: kao rezultat pobjede muslimana, Kurešije su bili vrlo ljuti i ovo neprijateljstvo je bilo najviše od Ebu Sufjana koji je tad bio vođa Mekke i on je bio žestoko ljut jer se smatrao osramoćenim pobjedom muslimana. On je držao ovu vatru neprijateljstva u sebi, ali onda nije mogao da to drži u sebi i počeo je da ispoljava najveću mržnju. Oni su imali prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Sufjan je smislio da ove borbe im ne pomažu toliko i onda je počeo da smišlja pokušaj da likvidira časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Sufjan je znao da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima osiguranje, ali također da je često hodao bez osiguranja i putovao je nekad sam u grad ili na pijacu. 5 puta dnevno je također dolazio u poslanikovu džamiju i često je putovao bez pratnje. Ebu Sufjan je smatrao da je najbolje da ubije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je ovo sve isplanirao, rekao je nekim mladim Mekanlijama: da li iko od vas mladih ljudi bi u tajnosti otišao u Medinu da ubije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ebu Sufjan je rekao: vi znate da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem hoda sam po Medini. Ovi mladići su slušali šta je Ebu Sufjan govorio i postali su vrlo uzbuđeni da to izvrše. Nekoliko dana poslije mladi Beduin je došao kod Ebu Sufjana i rekao: čuo sam šta si predlagao. Neko mu je to rekao i ja sam spreman da ispunim tvoje želje i spreman sam da to izvršim ako me ti izabereš i pomogneš mi. Ja sam spreman. Rekao je: ja imam bodež, nož koji može da sakrije i napasću časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem s tim. I onda ću da pobjegnem, sakriću se. Rekao je: ja poznajem puteve u Medini i da ga niko neće moći da uhvati. Ebu Sufjan je bio vrlo sretan. On mu je dao vrlo brzu kamilu i rekao mu je da ne smije ovo nikome reći. Kad je ova osoba krenula iz Mekke, krio bi se
po danu, a putovao je noću prema Medini. 6. dana je stigao u Medinu. Saznao je gdje je kuća časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također je išao u džamiju od plemena Benu Ašer. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem već je sjedio na tom sastanku. U toku dana novi ljudi su dnevno primali islam, mnogi muslimani ili nijedan od njih nije sumnjao zašto je ova osoba došla. Ali čim ga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ugledao, rekao je ova osoba je došla sa lošom namjerom. Kad su čuli ovo i ova osoba, kad je on to čuo, šta je poslanik rekao, počeo je da trči prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali jedan od ensarija, Usejd bin Huzeir, ga je uhvatio, skočio je na njega i zgrabio njegovu ruku u kojoj je držao skriveni nož. Ova osoba je počela da govori moja krv, napadnut sam. Su ga zarobili, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao: reci nam iskreno zašto si došao ovdje i ko te je poslao? On je rekao: reći ću ti ako me ne ubiješ. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ako istinito sve kažeš, bit će ti oprošteno. On je sve rekao, sve što se je desilo, i rekao je: Ebu Sufjan mi je obećao tu i tu nagradu. Poslije on je neko vrijeme ostao u Medini. Slušao je govore časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, živio je sa muslimanima i onda je primio islam. Ovaj pokušaj Ebu Sufjana da ubije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem značilo je da muslimani moraju da drže pažnju na ljudima iz Mekke. Morali su da saznaju šta oni tajno planiraju, jer su oni planirali mnoga zla prema muslimanima. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao dvojicu njegovih ashaba, Amr bin Umeja, Zamri i Selma bin Aslam, u vezi kojeg sad govorimo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je poslao prema Meki da izviđaju šta Mekanlije rade. Kad je Umeja i njegov drug stigli u Meku, Mekanlije su bili u pozornosti. I ova dvojica ashaba, da bi se čuvali svoje živote, morali su se vratiti nazad u Medinu. Dok su putovali, naišli su na dvojicu izviđača Kurejšija. Oni su išli u Medinu da izviđaju šta muslimani planiraju i koje su ideje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medini. Ovo je značilo da je još jedan pokušaj da ubiju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio u planu. Zato su ova dvojica Kurejšija išli u Medinu i vraćali su se natrag u Meku sa informacijama. Bila je slučajnost da su ih ova dvojica ashaba sreli i pokušali su da ih zarobe. Kako god, oni su se borili i u toku borbe jedan Kurejšija je ubijen, a drugog su zarobili i doveli ga u Medinu. Postoji različito mišljenje, različiti zapis historiji u vezi ovoga. Ibn Hišam i Taberi su rekli da se ovo desilo u 4. godini poslije hidžre. Ibn Isa kaže u 6. godini poslije hidžre. Zabani se složio sa Ibn Isakom. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib, dok je analizirao ove različite datume, piše da se i on slaže da je to bilo u 6. godini poslije hidžre, ali Allah zna najbolje. Prema hadisu koji prenosi Ibn Isak, ali nismo sigurni za tačan datum. U toku ugovora na Hudejbiji, Hazreti Selma bin Aslam
je spomenut sljedeći način. Hazreti Umi Amara prenosi da na dan ugovora na Hudejbiji gledala sam u časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je sjeo. Hazreti Ubad bin Bišr i Hazreti Selema bin Alam. Oba dvojica su nosili štit i stražarili su pored časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tad je kurejšijski vođa Suhejl bin Amr podigao svoj glas. Oba dvojica ovih stražara, ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, su mu rekli: ne diži glas ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kontroliši svoj glas u prisustvu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo nam govori o njegovoj specijalnoj službi u to vrijeme. Sljedeći ashab je Hazreti Ukba bin Usman. Njegova majka se zvala Umi Džehmil bint Ukba. On je iz ensarijskog plemena Benu Zurejk. Hazreti Ukba je učestvovao u bici na Bedru i Uhudu sa svojim bratom Hazreti Sad bin Usman. Spomenuto je u historiji da nekoliko ljudi koji su bili ranjeni u toku Bedra, od njih je bio Hazreti Ukba bin Usman i Hazreti Sad bin Usman. U tom stanju oni su došli do planine, tu su morali ostati 3 dana. Avus je lokacija nekoliko milja udaljena od Medine. Kad su njih dvojica se vratili kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su ispričali šta im se desilo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao gdje su oni išli, ali u svakom slučaju časni poslanik im je oprostio za te greške. Hazreti Abdullah bin Sahl je sljedeći ashab Benu Zaura. On je iz plemena Benu Zaura, koje je ogranak plemena Benu Abdul Ašel. Njegovo ime je prema nekima zapisano Zaid, a prema nekima Rafi. Njegova majka se zvala Saba bint Tajhan. Ona je bila sestra od Abdul Hajsama. Hazreti Abdullah je imao brata koji se zvao Rafi bin Sahl. On je učestvovao sa svojim bratom u bici na Uhudu i Hendeku. Hazreti Abdullah je postao šehid na Hendeku, u bici na Hendeku. Strijela ga je pogodila. Mugira bin Hakim prenosi: upitao sam Hazreti Abdullaha: da li si učestvovao u bici na Bedru? On je rekao da. I rekao je također: ja sam učestvovao u prvom bejati Akba. Humra al-Asad je 8 milja udaljeno od Medine. Također je spomenuto u Siratu Nabi da je učestvovao u ovoj borbi. Ta knjiga je u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tu se spominje da je Hazreti Ullah bin Sahl i Rafi bin Sahl, oba dvojica braće koji su iz plemena Abdul Ašel, kad su se vratili sa bitke na Uhudu, bili su jako ranjeni. Hazreti Abdullah je bio više povrijeđen od njegovog brata. Oba dvojica braće su otišli do Hamul Asad kad su čuli da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozivao u borbu. Rekli su: tako nam Allah, da nismo otišli sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u borbu, osjećali bi se da nam je nešto uskraćeno. Oni su bili puno ranjeni, a njihova žar da učestvuju je bila velika.
Rekli su, tako nam Allaha, nemamo sredstva da putujemo, niti znamo kako ćemo da ispunimo ovu dužnost. Hazreti Abdullah je rekao svom bratu, kreni, ići ćemo pješke do mjesta bitke. Hazreti Rafi je rekao, tako mi Allaha, moje rane su vrlo teške, ja ne mogu da hodam. Njegov brat je rekao, hodat ćemo polahko i ići ćemo prema mjestu gdje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio. Oba dvojica su hodali sa velikim poteškoćama. Nekad bi Hazreti Abdullah nosio svog brata na leđima, a nekad bi on i hodao sam. Oba dvojica su bili ranjeni, ali koji je god se osjećao bolje, on bi nosio svog drugog brata. I išli su prema časnom poslaniku. Zato što su bili vrlo iscrpljeni, nekad nisu mogli ni da hodaju. Stigli su kod časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, malo prije jacije namaza. Ashabi su tad palili vatru, bila je noć. Oba dvojica su bili dovedeni kod časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. To veče Hazreti Abad bin Bišr je bio u osiguranju čas poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je pitao, šta vas je zaustavilo? Oni su onda ispričali sve što se desilo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je molio im Allah podari zdravlje i rekao je, ako oba dvojica živite da doživite starost, vidjet ćete da ćete imati konje, kamile i druga sredstva da možete da putujete. Sad ste došli pješke, sa velikom mukom, i ako budete živjeli, vidjet ćete da ćete imati sve ove potrebe. Ali je dodao, taj put neće biti kao ovaj sad koji ste prešli, jer ste putovali sa velikom mukom i naporom. Vi ćete biti velike blagoslove za ovo. Borba Hamraul Asad. Kakva je to bila borba? I da su ovi ljudi došli sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Neki detalji su spomenuti od Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb poslije bitke na Uhudu. Veliki strah muslimani su imali. Iako Kurešije, njihova armija, su otišli natrag u Meku, muslimani su imali strah da će oni da se vrate i da ih napadnu. Izgledalo je da Mekanlije odlaze, jer su pobijedili i da oni idu u Meku, ali su se muslimani bojali da to nije bila samo jedna od njihovih spletki i da će se vratiti ponovo da napadnu. Muslimani su se bojali da će Mekanlije radi njihove pobjede na Uhudu da napadnu Medinu. Tako su postavili izvidnice i poduzeli su mjere sigurnosti. Ashabi su čuvali kuću poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ujutro prije sabah namaza časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio vijesti da armija od Kurejšija se zaustavila nekoliko milja udaljeno od Medine. Vođe Mekke su vodile debatu da li bi trebali da napadnu Medinu. I onda su prigovarali jedni drugima, govoreći niti smo ubili časnog poslanika, niti smo ubili njihove žene, niti njihovo bogatstvo. I kad smo imali priliku da ih dovršimo, otišli smo i napustili Medinu. Sada oni su se mogli oporaviti i ovo nam je šansa da se vratimo u Medinu i iskoristimo je. Neke vođe iz Mekke su rekli, dobili ste pobjedu, smatrajte to pobjedom i vratite se u Meku. Nemojte da pobjedu pretvorite u poraz. Ako se vratite u Medinu i napadnete, zasigurno muslimani će da se bore do smrti. Ljudi koji nisu učestvovali na Uhudu i oni će da se pridruže.
Na kraju mekanske vođe koji su bili za napad Medine su dobili glas i pripremili su se da se vrate u Medinu. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao, odmah je najavio da se muslimani pripreme i rekao je samo oni koji su bili učestvovali na Uhudu trebaju da idu u ovu borbu. Mudžahidin sa Uhuda su se počeli da spremaju. Mnogi od njih su bili ranjeni, dvojicu sam već spomenuo. Oni su zamotali svoje rane i počeli su sa pripremama. Prenosi se da su ovi muslimani bili puni radosti i oni su se spremali na ovaj put kao da su bili pobjednici. Nekoliko milja kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao do Hamraul Asad, tu su našli dva tijela od muslimana. Oni su prepoznali da su ovo bila dvojica izviđača časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje je on poslao iza Kurejšija na izvidnicu, ali su ih Kurejšije ubili. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da se iskopa mezar i da se ova dvojica šehida tu ukopaju. Tada je pala i noć i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio da kampuju u tom mjestu. On im je rekao da zapale vatre svuda okolo kampa i na velikoj razdaljini. 500 vatri je zapaljeno na tom mjestu. Ovo je učinilo da ljudi koji su gledali izdaleka pomisle da je ovo bio ogroman kamp sa ogromnom vojskom. Vođa od plemena Kazah, koji se zvao Mabad, došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i izrazio mu je njegovu saućut radi Uhuda. Sljedeći dan, kad je stigao do Roha mjesta, on je vidio kamp Kurejšija koji su se spremali da se vrate u Medinu. On je otišao kod Ebu Sufjana i rekao: šta ti radiš? Šta pokušavaš da uradiš? Kunem se Allahom, ja sam vidio armiju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Hamarul Asad i sastao sam se sa njim. Nikad nisam vidio veću i spremniju armiju, punu želje radi toga što su izgubili na Uhudu. Oni će vas pretvoriti u prašinu. Ebu Sufjan je slušao šta je Mabad govorio i predomislio se i vratio se u Meku. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ove vijesti, odmah se molio i rekao je: ovo je blagoslov Allahov koji je ušao u srca nevjernika. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da ostane 2-3 dana u Hamraul Asad i poslije 5 dana se vratio u Medinu. Sljedeći ashab je Utba bin Rabija. Postoji različito mišljenje kojem je plemenu on pripadao. Ibn Isa govori da je bio iz Benu Luzan plemena, drugi prenose da je bio iz Benu Aus. U svom slučaju bio je blagoslovljen da učestvuje na Bedru i Uhudu. Alama ibn Hajar Skalani prenosi u bitci Jermuk. Jedan ashab koji je učestvovao se zvao Utba bin Rabi. Jermuk bitka je bila u 12. poslije hidžre kad se Ebu Bekr radijallahu anhu vraćao sa hadža u Medinu. On je poslao neke ljude u Siriju. Neki ashabi su bili izabrani i
on ih je poslao u Siriju. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je postavio Halid bin Seid za vođu, ali onda ga Yazid bin Sufjan zamijenio. Oni su otišli sa 7.000 boraca u Siriju. Protivnička armija je bila vrlo jaka također. Muslimani su imali veliku vjeru, ali kad su vidjeli protivničku armiju, oni su se zabrinuli. Umar bin Aus je rekao muslimanima, skupite se na jedno mjesto. On je onda rekao, iako smo mi u manjem broju, ako se sakupimo i budemo jedan do drugog, njima će biti teže da nas pobjede. Ako se raširimo, njima će biti lakše da nas pobjede. Ako budemo skupa, bit ćemo jači. Ali ako svaki bataljon se razdvoji, onda nećemo moći da jedni drugima budemo podrška. Njihova armija je u grupama. Mi trebamo da budemo svi zajedno. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao isto, da se svi sakupe u jednu armiju iza jednog vođe. On im je rekao, vi ste Allahovi pomagači i Allah pomaže onima koji pomažu Allahu, a Allah osrami one koji ga odbiju. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, vi ste u manjem broju, ali ako imate jaku vjeru i ako ste kao jedan, nikakva vam armija neće nauditi, jer vi se borite na Allahovom putu. Ako postanete griješnici i prekršite pravila, onda ćete nestati. Se ne plašite armije koja je u većem broju od vas. I da ste 10.000 ili više, ako griješite, onda ćete nestati. Zato oslobodite se grijeha i postanite kao jedno tijelo. Ujedinite se na Jermuku i budite zajedno. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, svaki od vaših vođa treba da uputi ovu. I oni su se borili protiv Bizantije. U toku ovog vremena Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da Halid bin Walid treba da ode također na Jermuk. U to vrijeme on je bio guverner u Iraku. Prije nego što je stigao na ovu borbu, sve vođe su se borili sa svojim bataljonima protiv Bizantijaca, ali kad je Halid bin Walid došao, oni su svi se suglasili da on bude vođa i borili su se svi kao jedna armija pod njegovim liderstvom. Bizantijci su tada imali oko 200.000 boraca, a muslimani su prema podacima bili između 27.000 do 60.000, što je opet bila kao 1/5 bizantijske armije. Oni su imali 8.000 ratnika pješaka, 80.000 ratnika pješaka, 40.000 ratnika koji su imali štitove, 120.000 koji su bili svezani lancima jedni za drugog tako da ne mogu da pobjegnu i to je značilo da moraju da bore do smrti. 80.000 konjanika. Da bi davali moral Bizantijcima, mnogo sveštenika njihovih popova je bilo prisutno
U isto vrijeme Ebu Bekr radijallahu anhu je postao bolestan i u džemati Uhra je preminuo. Inna lillahi ve inna ilejhi rađiun. Hazreti Halid bin Walid u toku tog rata je napravio 36 do 40 bataljona ili redova. Hazreti Utba bin Rabija je bio vođa od jednog. Hazreti Halid bin Walid im je rekao, iako su oni veći u broju, na način na koji smo se mi poredali i strategiju koju ćemo da koristimo, rekao je da muslimani imaju prednost. 1.000 muslimana je bila ljudi koji su vidjeli časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a 100 ashaba je učestvovalo na ovoj bitci, koji su također učestvovali u bitci na Bedru sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Izaslanik iz Medine je došao i donio je vijesti da je sve u redu u Medini, ali također donio vijest o smrti Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. On je donio vijest Hazreti Halidu bin Walidu, u tajnosti mu je rekao u vezi smrti Ebu Bekra radijallahu anhu. Hazreti Halid je pitao da li on rekao to vojnicima, on je rekao ne, samo sam im rekao da je sve u redu u Medini. Hazreti Halid je uzeo to pismo jer je bio zabrinut ako muslimani saznaju o smrti Ebu Bekra radijallahu anhu da se oni neće boriti na isti način sa žarom da pobjede. Muslimani su bili spremni i borba je započela. Borili su se sve do noći sa Bizanticima. Onda su Bizantici počeli da bježe. 100.000 nevjernika je poginulo, a 3.000 muslimana. Ikrama Ebu Džehel je također poginuo tad. Kad je Kajser saznao, odmah se povukao i napustio je to mjesto. Poslije pobjede na Jermuku islam se raširio u cijeloj Siriji i drugim mjestima. Hazur kaže, ovo su ashabi koje sam planirao da spomenem danas. Sljedeći put ću da govorim poslije Ramazana u vezi ashaba, pošto Ramazan počinje sljedeće sedmice. Hazur kaže, poslije džuma namaza klanjat ću dženazu u odsustvu Zadi Sabiha Begum sahiba. Ona je bila unuka od Hazreti Mirza Bashir Ahmed saheb, a on je bio sin obećanog Mesija alejhi selama. Ona je bila najstarija kćerka od kćerke Hazreti Mirza Bashir Ahmed saheb. Bila je supruga od Hazreti Mirza Anvar saheb, on je bio sin od drugog halife. Preminula je u Tahir Hart bolnici u Rabvi. Inna lillahi ve inna ilejhi rađiun. Hazur kaže, ona je bila moja tetka sa majkine strane. Hazret Mirza Bashir Ahmed saheb, kao što sam već rekao, ona je bila unuka od njegova unuka od najstarije kćerke. Hazreti Amadžan, supruga obećanog Mesije alejhi selam, prisustvovala na njenom vjenčanju i to je bilo zadnje vjenčanje kojem je ona prisustvovala u njihovoj porodici. Ona je bila najstarija sestra od supruge od 4. halife, od Hazreti Asiba Begum. Ona ostavlja iza sebe 3 brata i 1 sestru. Njena sestra Anisa Fozija sahiba piše,
Ona je bila najstarija sestra u našoj porodici i naši roditelji su joj davali veću pažnju jer je imala veliko razumijevanje i samopouzdanje i uvijek bi ispunila očekivanja naših roditelja. Također ona bi trenirala nas, davala nam dobar moralni trening. Ona piše, došla je ponuda za brak od jednog od sinova od drugog halife. Halifetul Mesih II je rekao da je iz dobre porodice, dvije od kćeri iz te porodice su moje snahe, to jeste ona i supruga četvrtog halife. One su bile snahe Halifetul Mesih II i on je rekao da su vrlo dobre. Njen sin kaže, moja majka je bila vrlo jednostavna, uvijek je pomagala siromašnima, imala je veliku pažnju prema onima kojima je pomoć bila potrebna, brinula se za ljude i uvijek je pomagala i davala sve od sebe da pomogne onima kojima je potrebna bila pomoć. Hazur kaže, nije preveličavanje njenog karaktera, čak i radnici u njenoj kući su imali tako lijep odnos sa njom. Jedna od njenih kćeri piše da ih je odgojila na takav način da jedna od njenih radnica se udavala i rekla je da bi željela da joj ona da novac za vjenčanje kao što je davala svojim kćerima i ona je to i uradila. Iza sebe ostavlja 3 kćeri, 3 sina. Bila je Musi, dženaza joj je jučer klanjana, ukopana je u Bahišti Makbara u Rabbi. Da uzvišeni Allah podari njenoj djeci i potomcima da nastave i pokazuju pobožnost koju je i ona imala i da žive s ljubavlju i samilosti i da uvijek ostanu povezani uz hilafet i džemat. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر